Iako je u opštini Laktaši stopa nezaposlenosti među najmanjima u Republici Srpskoj, zakonodavna i izvršna vlast opštine preduzimaju niz mjera na smanjenju nezaposlenosti. Ovome je raspravljao i opštinski parlament. Prema podacima Zavoda za statistiku u opštini Laktaši, od ukupno 35.000 stanovnika, skoro trećina je pronašla zaposlenje. Iz opštinskog budžeta ove godine, kao stimulacija malim i srednjim preduzećima, bit će subvencionisan dio kamata na kreditna sredstva. Nažalost, dosta uskromnim, ovaj iznos smo u skladu sa našim mogućnostima. Nadamo se da će narednim godinama imati više sredstava da bi ozbiljnije mogli da subvencioniramo naše privredne subjekte. Prema podacima Zavoda za zapošljavanje u Laktašima, aktivno posao traži 2200 lica, dok se na evidenciji nezaposlenih po drugom osnovu vodi još 3700 radnika. Sa administrativnom stopom nezaposlenosti od 20%, Laktaši su daleko ispod republičkog prosjeka, koji iznosi 34%. Dobro, sve u svemu dobro. Većinom ljudi rade na poljoprivredi i tako. A ima mesta ko koče, sad ne da rade, pošto nije završio školu kako treba. Znači, nema posla, a puno slobodnog vremena i nije dobro. Lokalna vlast u cilju dodatnog smanjenja nezaposlenosti planira investitorima ponuditi atraktivne lokacije u novim poslovnim zonama, koje će biti definisane poslije promjene vlasništva nad zemljište. To su zemljište ovdje koje je locirano na području opštine Laktaši, koje je vrlo interesantno privrednicima, ali dok se ne riješe imovinsko-pravni odnosi, mi ne možemo ponuditi neke investitorima zainteresovane lokacije. Skupština opštine Laktaši danas je za zamjenika načelnika ove opštine izabrala Miroslava Kođomana, koji u prethodnom mandatu obavljao funkciju načelnika. Usvojen je izvještaj o radu načelnika opštine i opštinske uprave za proteklu godinu.